Prvi šoping centar u Pirotu gradi se u kompleksu Zapadni Kej. Na oko 8000 kvadrata biće 22 lokala. To znači i posao za oko 150 do 200 radnika. Ja mislim da ljudi neće više morati da idu u Niš, u Sofiju, u Beograd, nego da će i turisti koji dolaze ovde, a i drugi sa strane iz okoline, iz okruga, dakle ovo je objekat od značaja za okruga, ne samo za grad Pirot, moći da dođu, da prošetuju, da kupuju u jednim dobrim, kvalitetnim, savremenim uslovima. Radovi se odvijaju planiranom dinamikom. Među zakupcima lokala poznati brendovi. Shopping centar, Pandam onom u Nišu, pošto ga svi dobro znate, taj stop shop, svi o tome pričaju. Većina zakupaca će biti ona koja je u Nišu, bit će i ovde. Nekih neće biti, bit će novi. Što se tiče kozmetike, tu su Lili Drogerija, DM, tu će verovatno biti Benu, s njima trenutno pregovaramo, tu je Vajkiki, tu je Jisk, Sinsej, Sport Vision, N-Sport. To su samo neke od radnji koje će poslovati u Pirotu. Svečano otvaranje zakazano je za 16. septembar uz nastup Dženana Lončarevića i Tropiko Benda, najavljuje Mijalković. Gradonačelnik Pirota kaže da je Zapadni Kej važan projekat za razvoj grada kroz koji Pirot dobija sadržaje koji nedostaju. Dodatni razlog je što je ovo gradilište, koje još uvek možemo da nazovemo gradilište, otvorilo mnogo radnih mesta, direktno i indirektno. Dakle, ovde je dosta građevinske operative, urađeno, dosta ljudi i dalje rade. Izgrađeno je preko 100 stambenih jedinica, dakle 100 porodica u gradu je našlo novo mesto za življenje, dok se to gradilo puno je građevinske operative upošljeno i ja sam onako pogledao koliko su doprinosa investitori koji grade shopping centar, Lidl, stambene objekte uplatili u gradski budžet, preko 50 miliona dinara. Zbog toga smo mi gradske saobraćajnice asfaltirali, zbog toga ćemo vjerojatno sređivati i dalje ove gradske saobraćajnice koje su vlasništvo grada. Ovaj stambeno-poslovni kompleks bio je izazov i za investitora. Početak cele priče je vezan za Lidl koji je na neki način i otvorio perspektivu celog ovog poteza, tako da se nekako u hodu nametala priča da bi to trebalo da bude to. Ovo što vidimo danas, ovo što je trenutno izgrađeno i ovo što će biti. A počelo je da se gradi u maju 2018. godine, kada je položen kamen temeljac prve stambene zgrade. Lidl je otvoren u oktobru 2019. Osim šoping centra, u izgradnji je još jedna zgrada.